Direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović, glavna sestra Slađana Grujić i PR ustanove dr. Dalibor Kujundžić osvrnuli su se na konferenciji za novinare na sve ono što je urađeno u Domu zdravlja kako bi se poboljšala zdravstvena zaštita građana opštine Stara Pazova. Početak godine krenuo je sa dodelom sertifikata o akreditaciji Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj na 7 godina. To je, da podsjeti, maksimalan broj godina koji jedna zdravstvena ustanova može da dobije što na primarnom, što na sekundarnom, što na tercijarnom nivou zdravstvene zaštite. Akreditaciona komisija je obišla našu ustanovu i donela odluku da smo zaista zaslužili da dobijemo ovaj sertifikat na najveći broj godina, jer smo to pokazali svojim kvalitetom ne samo rada, nego i svih onih pratećih elemenata koji podrazumevaju akreditaciju kao postupak. Pored ovog velikog uspeha, dr. Omerović je spomenuo i brojne investicije na svim objektima Doma zdravlja, od građevinskih radova i proširenja objekata i službi do nabavke novih aparata, od kojih je kao najvažniji istakao novi rengen aparat vrednosti 5 miliona 850 hiljada dinara. Lokalna samouprava je odlučila da nam pomogne i da nam kupi rengen aparat, tako da smo ga mi već kupili. On je dopremljen u naš Dom zdravlja. Nismo ga još uvek instalirali, jer instalacija rengen aparata podrazumeva sprovođenje određene procedure koja je vezana i za jonizujuće zračenje i za određene dozvole određenih institucija. Od građevinskih radova u godini na izmaku, dr. Omerović je istakao da se ulagalo u svih 9 ambulanti i 16 objekata Doma zdravlja, po prioritetima u svim naseljima naše opštine. Uspeli smo također uz pomoć lokalne samouprave, i mi smo to istakli, mesnih zajednica prvenstveno, da uradimo neke velike radove. Ja ću izdvojiti popravku krova na glavnoj zgradi Doma zdravlja Stara Pazova. Zatim, ono što je bitno, jeste renoviranje dela zdravstvene stanice u Novoj Pazovi. Tu smo čitavo jedno krilo renovirali i tu sad imamo prostorije koje su vezane, znači, za stomatologiju za odrasle, kućno lečenje, psihijatriju. Za iduću godinu iz Doma zdravlja najavljuju i reorganizaciju hitne službe pri Domu zdravlja, koja je u objektu u Staroj Pazovi već proširena. Ako drugačije ne bude moglo, ova služba će se izmestiti u sasvim drugi objekat, centralizovati svoj rad, i moramo i po zakonu o zdravstvenoj zaštiti, a i po smernicama koje dobijamo, da reorganizujemo ovu službu, pa se iskreno nadam da će ova služba dobiti jedan novi, mnogo, mnogo veći prostor, biti mnogo organizovanija. Na konferenciji je bilo reči i o novoj sistematizaciji radnih mesta u Domu zdravlja, obzirom na novi zakon o određivanju maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru. Dom zdravlja Stara Pazova po novom zakonu dobio 358 radnika, i mi ćemo morati da se uklopimo u ovu brojku da ne bi došli u situaciju da imamo problem. Uspećemo mi u tome i neće biti nikakvih problema. U ovoj brojki od 358 i ovoj reorganizaciji koja je država propisala, mi smo jedan od domova zdravlja koja ima najmanje administrativnih radnika. Znači, mi imamo administrativnih radnika ispod broja koji nam je propisan zakonom. Dom zdravlja Stara Pazova, za razliku od mnogih institucija primarne zdravstvene zaštite, radi mnoge stvari koje primarnom nivou ne pripadaju, kao na primjer specijalista endokrinolog, a od 8. januara dolazi još jedan doktor iz oblasti radiologije, koji će raditi sve vrste kolor Doppler pregleda i ultrazvuka mekih tkiva.